Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković potvrdio je da je nakon sastanka sa prevoznicima postignut dogovor da se i tokom septembra omogući korištenje usluga javnog prevoza po povlaštenim cijenama za penzionere, višečlane porodice i druge kategorije obuhvaćene ovom odlukom. On je pozvao Skupštinu grada Banja Luka da usvoji ovu odluku i omogući dalje funkcionisanje ove prakse. Budžetska sredstva imamo, sve onako kako treba i odluku koja podržava subvencije do 1,2 miliona. Koje su ovim prevoznicima isplaćene. Ono što je važno reći je da smo mi ušli u period godine gdje je potrošnja subvencionisanih karata prelazi iznos od 1,2 miliona, zato što ulazimo, ajde da kažemo, u posljednjih 5 mjeseci ove kalendarske godine. Bez odluke nove skupštine grada, mi koji imamo novac, budžet planiran, ne možemo da to realizujemo bez odluke skupštine grada. Ne bi to bio problem da, kažemo, evo, gradska uprava nije revnosno pripremila materijal. Odluke o subvencijama koje treba da pomognu našim penzionerima i porodicama sa 4 i više djece da se voze besplatno su još predložene u maju, junu, julu, avgustu. Ovi ljudi su pristali da voze čak i ako nema te odluke. Zašto? Ne zato što gradonačelnik Banja Luke ili načelnik ili bilo ko u gradu proizvoljno odlučuje. Njima garanciju za njihove pare daje budžetski okvir od 2,5 miliona, i naravno razumijevanje procesa da nekada oni moraju dati više sebe, nekada novac kasni, nekada dođe ranije, uglavnom na kraju sve uskladimo. Generalni direktor banjalučkog preduzeća Autoprevoz Dejan Mijić izrazio je zadovoljstvo što je na sastanku postignut dogovor prije svega na dobrobit građana i korisnika usluga. Mi smo na prije svega molbu i uvjeravanje gradonačelnika da će doći do nekog kompromisa, čak i poruke od nekih odbornika iz naše skupštine gradske da će se vjerovatno postići neki dogovor, jer niko ne želi da ove kategorije stanovništva uskrati za neku uslugu, odnosno subvenciju koju su imali do sada. Vi znate da su korisnici ovih usluga ljudi sa najnižim platežnim moćima u ovom gradu, da su to penzioneri sa jako niskim primanjima i oni imaju pravo na te besplatne karte. Mi smo iz tog razloga, prije svega, znači i na molbu gradonačelnika i uz očekivanje da će to biti regulisano, odlučili da nastavimo raditi kako smo do sad radili i ovaj mjesec septembar, sa očekivanjem da će to biti, znači, sve obaveze prema nama izmirene. Podsjećamo, zbog neusvajanja odluke o subvencijama za javni prevoz na sjednici Skupštine grada održanoj 24. avgusta, prevoznici su najavili da će obustaviti izdavanje septembarskih mjesečnih karata po povlaštenim cijenama za više kategorija. Naime, grad Banja Luka je subvencionisao karte za pojedine korisnike javnog prevoza poput penzionera, učenika iz višečlanih porodica, korisnika javne ustanove Dom Rada Vranješević i drugih socijalno ugroženih korisnika, ali nakon što Skupština grada Banja Luka nije podržala ovu odluku, bio je ugrožen i nastavak prakse izdavanja karata po povlaštenim cijenama.